Nema napretka u crnogorskom pravosuđu, ponavljaju iz Brisela u devetoj godini pregovaračkog procesa. To je samo jedna od ocjena u juče objavljenom godišnjem izvještaju Evropske komisije za Crnu Goru, koji je po mišljenju civilnog sektora više nego jasan. Kada je u pitanju kvalitet tih reformi i koja u srž tog procesa stavlja vladavinu prava, gdje smo ubjedljivo najgori u proteklih nekoliko godina, je po mom sudu zabrinjavajuća. Malo je toga čim mi, ali vlast mogu, mi kao obični građani naravno možemo biti zadovoljni. Nemamo niti formirano novi tužilački savjet, niti bilo kakvu naznaku zapravo da će doći do nekih pomaka. Uljarević u najnovijem dokumentu primjećuje oštrije i, kako kaže, rečenice koje do sada nije čitala u godišnjim izvještajima. Prije svega se odnose na to da, nažalost, ova vlada nije imala dovoljno razumijevanja za ono što je složenost sistema javne uprave i ušla je nedovoljno promišljeno u nešto što je restrukturiranje tog sistema. Đurović napominje da je proces pristupanja bio zaustavljen i za vrijeme prethodne vlasti. Da se, nažalost, u ovih prethodnih godinu dana nije desilo ništa što može ukazati da je taj proces, makar pristupa Evropskoj uniji u onim ključnim oblastima, poboljšan. Nažalost, evo, ne možemo reći da imamo jednu oslobođenu instituciju u prvoj godini rada nove vlasti. Zato je, ističe Đurović, novoj vlasti pametnije da izvještaj konačno iskoristi na pravi način. Da se opredile da li će im prioritet u njihovom djelovanju biti pristup Europskoj uniji ili će se baviti raspodjelom fotelja i da li će se baviti podjelom plina po dubini i širini. Rekao bi da je to jedan od također značajnih prepoznatih negativnih aspekata rada javne administracije, koji je u okviru više oblasti prepoznat kao loš. Na to ukazuje i Uljarević, koja pozdravlja vladinu najavu da će odmah krenuti u primjenu preporuka Evropske komisije, ali napominje kako Brisel kao prvu pozitivnu stvar ističe određene rezultate uprave policije i MUP-a u borbi protiv organizovanog kriminala, jačanja kapaciteta, profesionalizaciji te međunarodnoj saradnji. Mene sad živo zanima kako će premijer da se drži ovog obećanja koje je sinoć dao u svom tweetu i da nastavi da insistira na smjeni čovjeka koji je rijetka svjetla tačka u ovom izvještaju Evropske komisije. Kako se prosto to balansira? Ja mislim da je ovaj izvještaj pokazao da vlada Crne Gore, nažalost, nije stavila u fokus ni evropske integracije, ni javni interes, već neke partikularne interese. Direktorica CGO posebno skreće pažnju na nazadovanje. Mi imamo zapravo nazadovanje u 6 poglavlja. U jednom poglavlju smo napredovali, znači napredovali smo u javnim nabavkama, ali u tih 6 poglavlja u kojima smo nazadovali, a oni se odnose primarno na ekonomski dio, znači tu kao i na poljoprivredu i ruralni razvoj, poreze, privredno pravo, finansijske usluge, nešto ću vjerojatno preskočiti, ali bih naglasila nauku i istraživanje. Iz nevladine organizacije Institut Alternativa saopštavaju kako je Evropska komisija potvrdila da su neophodne korijenite reforme žrtva političkih trvenja, te da poruke treba shvatiti kao snažan poziv da se svi akteri u društvu, a naročito političke partije, posvete zadacima evropske integracije. Oni su ranije istakli kako je prosječna ocjena napretka za Crnu Goru ove godine najniža u posljednjih 6 godina i iznosi 3,03. U CDT-u ističu kako dokument iz Brisela pokazuje da političke elite u prethodnoj godini nijesu dominantno djelovale u javnom, već u partijskom interesu i naglašavaju da se u izvještaju na više mjesta ističu problemi političke polarizacije te tenzični odnosi i nepovjerenje.